po dobivenoj odluci kantonalnog saveza i komesara takmičenja da su isključili fudbalski klub Vrbanšu iz takmičenja nakon 100 godina tradicije i ne smije se zaboraviti da je Vrbanša brend uz Sarajevo i Željenčar kao i Olimpik jedini premijer ligač sa ovoga tu. Vrbanša je jedini premijer ligač sa opštine Stari Grad, a moja malenkost da kažem kao što sam ja dobitnik 6. aprilske nagrade. Mene toliko boli duša da zato što sam tražio zaštitu igrača u ova vrlo teška vremena, zato što je treći val korone i zamolio sam da se prvenstvo pomeri. Nama još nije ni počelo prvenstvo, a mene su isključili istaknućeni iz razloga toga što sam rekao da tražim vanrednu skupštinu Fudbalskog saveza kantona Sarajevo, zato što u predsjedništvu Fudbalskog kluba kantona Sarajevo nema ni jednog iz Fudbalskog kluba Sarajevo, kluba koji je možda jedan od najvećih na ovim prostorima i u Evropi. Sad ću reći, drago mi je da tu nema ljudi, jer ipak neka grupa ljudi koja je napravila privatan savez kantonalni na čelu sa Fuadom Čolpom, koji su poslali svoju djecu, jer oni su godinama se vrte tu, a njih nikako nema na stadionu Košom. Mene duša moja boli zato što sam tražio zaštitu igrača, jer mogu reći da je iz fudbalskog kluba Vratnik umreo trener, a ima još mnogi igrača koji imaju koronu kao i mlađe djece. Ja sam prijavio inspekciji da tražim prije početka prvenstva sastanak u Nogometnom savezu kantona Sarajevo, ali predsjednik i ostali nisu nam dali sastanka i tražio sam potpise čitavog predsjedništva i uposlenika da nam oni naređuju da mi igramo utakmice. Tražio sam test kao što moraju imati igrači ljekarske preglede. Čim sam pregledao ekipu Vrbanše, jer moje prvenstvo još nije počelo, oni su mi poslali poruku, dva e-maila sam poslao 23. i 25. moj računovođa, a 29. su mi tek potvrdili kada su oni 27. meni kao domaćinu zakazali utakmicu, a ja kao domaćin nisam znao. Oni su išli ciljano da mene isključe iz takmičenja, da ja ne bi tražio prava svoja na skupštini i da ne bi ja njima bio jedna opozicija. Ja ću reći, nikada nisam ostao dužan dinara savezu, imam čak 1000 pretplate i svi oni uposlenici koji radi u savezu, oni sebi pišu sate 180, a oni ne rade ni možda 30 sati u mjesecu. Nikad više ljudi nije radilo, a manje da su tu bili, jer to je kanton penzionera. Tu ću vam ja nabrojati, Međid Gvozden penzioner ne radi nikako u klubu, a potpredsjednik je saveza. Galip Kulovac penzioner, predsjednik saveza. Gospodin Sejfo Šeović penzioner tu i zaposlio je svoga sina na drugu ligu, a Nijaza Senada Merdanovića je sklonio iz toga. Ima 10 funkcija, sve nije od obezbeđenja, da ne bi sad svi redom nabrajao tu, i meni je gospodin Sejfo Šeović sa načelnikom Ađubajevićom odzeo prostorije, a evo ciljano ide uz asistenciju Fuada Čolpe da mene suspendiju i da me isključuje, što sam tražio zaštitu igrača i što sam rekao, dajte molim vas, preći su igrači, ljudski životi nego utakmice, i tražim test, molim vas, sudija i delegata, kad tražite ovo i propisno da nas upoznate sa svim, a oni su mene na takav način isključili iz takmičenja. Možda su i ljubomorni što sam ja, moja malenkost, dobitnik 6. aprilske nagrade i 29 godina organizator međunarodnog bajramskog turnira seniora, juniora, veterana i festival pionira. Svi oni koji radi u savezu trebaju da kažu hvala, jer fudbalski klub Vrbanša je stvarala reprezentativce kao idola nacije na bajramskim turnirima Edina Džeku i najboljeg posljeratnog igrača Almira Turkovića Zeku. I tražio sam da u savezu rade ljudi koji su od struke, kao što su Almir Turković, Nijaz Merdanović ili Nijaz Brković ili Adnan Gušo, Husref Musemić, Amar Osim. To su njihova radna mjesta.
i privrednici kao što su gospodin Muhamed Granov, Jasmin Bađak, Mensud Bašić, Adnan Đindo, Jasmin, mislim ili neko drugi, Surtex firma ili tako slični ili privrednici kao što je BH Telekom sa Kahrimanom ili BH Pošta Mujić Mirsad, da takim je mjesto u savezu koji pomaže sport, a ne ljudima koji uzmeju od sporta. Još jednom kažem, preći su ljudski životi u ova teška vremena u crvenom valu nego nego igre i utakmice, a njima je samo njihovi lični interesi, zato nisu htjeli sa nama sastanka, a ja sam to sve prijavio inspekciji i dobio sam adekvatan odgovor da mi oduzmu prostorije. A Sejfo Šeović je ciljano prije komesar koji je zalutao tu kao pojedinac dobije više od općine Stari Grad nego 300 igrača fudbalskog kluba Vrbanše. I oni su protivnici međunarodnog bajramskog turnira 29 godina. Zamislite, to su uništači sporta kantona Sarajevo.